Dobroveče, pratite dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona. Izdvajamo vijesti dana. U osnovnoj školi Cazin 1 potpisan ugovor o zadnjoj fazi radova na novoj školskoj zgradi vrijedan oko 400.000 maraka. Premijer Unsko-sanskog kantona dao odgovor na iznesene kritike u pismu čelnika Evropske komisije. Sudski spor autora i gradske uprave Bihać oko novoizgrađenog spomenika bihačkim oslobodiocima. Nove aktivnosti na pokušaju zaustavljanja izgradnje nuklearnog odlagališta na Trgovskoj gori. U osnovnoj školi Cazin 1 potpisan je ugovor o zadnjoj fazi radova na novoj školskoj zgradi vrijedan oko 400.000 maraka. Ugovor su potpisali predstavnici škole i izvođača radova, a svečanom događaju prisustvovali su i kantonalni premijer, dopredsjedavajući skupštine i gradonačelnik Cazina. Okončanjem radova predviđenih današnjim ugovorom trebali bi biti završeni svi radovi na izgradnji novog objekta škole. To znači da bi učenici i radnici ove škole školsku godinu u septembru trebali početi u novoj zgradi. Školska 2020-2021 godina u osnovnoj školi Cazin 1 trebala bi početi u novoj školskoj zgradi. Rečeno je to danas tokom potpisivanja ugovora o trećoj i ujedno zadnjoj fazi radova na ovom objektu. Ugovor je vrijedan oko 400.000 maraka. Potpisujemo ugovor za izgradnju treće faze objekta osnovne škole Cazin 1, tu završnu fazu, da bi ako Bog da do septembra imali zgradu s fasadom, sa unutra završenim svim radovima i da bismo ako Bog da u septembru sa djecom prešli u novu zgradu. Potpisivanju ugovora prisustvovali su i kantonalni premijer Mustafa Ružnić, dopredsjedavajući kantonalne skupštine Razim Halkić i gradonačelnik Cazina Nermin Ogrešević. Prije svega vlada kantona je za ovaj projekat odobrila 509.000. Prošle godine 1.000.000, pretprošle godine još 1.000.000, znači 2,5 milijuna do sad vlada. Nakon 8 godina je čas biti ovdje da se završava treća faza da bi napokon u septembru djeca mogla krenuti u novu školsku zgradu. To je prvenstveno na radost i veselje sve te djece, a odnosno i na uposlenika, odnosno nastavnika koji ovdje rade, da konačno iz ovog ruševnog objekta koji je opasnost do sada pređu u novu školsku zgradu. Mi smo danas izrazito sretni i zadovoljni što ovaj projekat ulazi u završnu fazu. Koristim priliku da se zahvalim premijeru Mustafi Ružniću, skupštini i zamjeniku predsjedavajućeg Razimu Halkiću i uopće kantonalnoj vlasti, vladi koja je evo našla načina da u sve ove izazove s kojima se nosi da obezbijedi sredstva i ovaj projekat privodi kraju. Zahvalnost svima koji su pomogli realizaciji ovog projekta uputio je i predsjednik školskog odbora Ibrahim Ujakić. Konkretno današnji ugovor se odnosi na izgradnju, odnosno opremanje potpuno kotlovnice, zatim sistema grijanja, fasade i još nekih radova završnih koji se tiču unutrašnjosti objekta. Informacija o privođenju kraju radova na novoj zgradi osnovne škole Cazin 1 svakako će najviše obradovati učenike i uposlenike ove škole koji će, ako sve bude teklo planiranom dinamikom, u septembru školsku godinu početi u novoj školskoj zgradi. Na adresu premijera Unsko-sanskog kantona stiglo je pismo kojeg potpisuju čelnici Evropske komisije, a čiji sadržaj u stvari predstavlja odgovor na reagovanje ovdašnje vlasti prema Johanu Sattleru, šefu delegacije Evropske unije. U pismu, kako su poručili iz Brisela, između ostalog stoji da su izvršili ono što su obećali, te da je na vlastima Unsko-sanskog kantona i Bosne i Hercegovine ostatak neophodnih koraka koji se trebaju poduzeti. Podsjećaju i da su 2019. sa bivšim ministrom sigurnosti Draganom Mektićem dogovorili sistem funkcionisanja zaštite granice, ali i azilantskog sistema koji je prema mišljenju komisije ključni prioritet u ispunjavanju uslova za pozitivno mišljenje o članstvu Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji. Pozdravili smo, kaže se u pismu, volju BH vlasti da identificira imovinu u javnom vlasništvu. Od tog trenutka su ističu izdvojili dodatnu značajnu podršku u konačnici 60 milijuna eura.
U pismu je izraženo žaljenje zbog koraka koje su ovdašnje vlasti poduzele tokom proteklih nekoliko mjeseci, uključujući i prijetnje za zatvaranje prihvatnih centara, opstrukciju rada humanitarnih partnera, nasilno izmještanje ranjivih osoba u kamp Lipa i nepoštivanje odluka koje je donijelo Ministarstvo sigurnosti. Sad, kada su kapaciteti u kampu Lipa popunjeni, migranti se ne smiju dodatno prevoziti, a svi kapaciteti u kampu Bira moraju biti u potpunosti dostupni. Dozvolite mi da dodam da je svaka upotreba nasilja, bez obzira s koje strane, neprihvatljiva i mora biti detaljno i učinkovito istražena. Kaže se između ostalog u pismu upućenom na adresu kabineta premijera Unsko-sanskog kantona. Premijer Unsko-sanskog kantona Mustafa Ružnić odgovorio je na iznesene kritike u pismu čelnika Evropske komisije. Vlast u Unsko-sanskom kantonu jasno je rekla, kampovi u naseljenim područjima se moraju ugasiti. Neka nam kažu, gdje to u zemljama Evropske unije postoje kampovi za prihvat hiljada migranata u centrima gradova i to kampovi u privatnim objektima, stoji u odgovoru na kritiku iz Brisela upućenoj premijeru Mustafi Ružniću. Naša temeljna obaveza jeste sigurnost građana. Unsko-sanski kanton neće i ne može više jedini nositi teret migrantske krize u regionu. Naglašavam, u regionu. Od granice Grčke svih propuštaju i usmjeravaju na Unsko-sanski kanton. Šta još treba? Da se krajina iseli i ostavi Evropskoj uniji prazan poligon, da oni riješe problem. Pa čak ni u tom suludom scenariju to nije moguće, jer migranti ne žele da budu ovdje, žele tranzit, žele u Evropsku uniju. Jesam šokiran tvrdnjama da u Ukrajini kršimo prava migranata dok se zatvaraju oči na dokaze o zlostavljanju migranata i njihovo nezakonito protjerivanje u Bosnu i Hercegovinu sa teritorije susjedne nam države članice Evropske unije. Mi i dalje nemamo migrantsku krizu nego migrantsku situaciju, a krizu u institucijama države, usložnjenu nedavnom ostavkom ministra sigurnosti, smatra premijer Ružnić. Mi smo spremni poduzeti sve da zaštitimo u prvom redu građane Unsko-sanskog kantona i njihovu imovinu. Nismo spremni više tolerisati da svi rješavaju problem upućivanja hiljada migranata u Unsko-sanski kanton. Spremni smo ugledati se na sve ostale nivoe vlasti i naše okruženje, u kojem je takozvane odvraćanje migranata dozvoljena praksa kontrole i zaštite sigurnosti građana i njihove imovine. Što se tiče prijetnje o uskraćivanju finansijske podrške, ne znamo kako i ni u šta se usmjerava, niti vidim korist za Bosnu i Hercegovinu u toj podršci na način kako to izgleda na terenu. Osim možda za privatne iznajmljivače objekata za kampove, a ne znam ko može prigovoriti što se protivim tome da interes nekoliko privatnika bude iznad interesa svih građana Unsko-sanskog kantona, stoji u reagovanju ovdašnjeg premijera. Kantonalni sud Bihać danas je donio odluku o prihvatanju mjera zabrane za nedavno privedenog savjetnika premijera Unsko-sanskog kantona. Tako su prema odluci suda prihvaćene sljedeće mjere zabrane: obavljanje poslova savjetnika premijera, posjećivanje prostorija Vita Plus i Visoke međunarodne škole u Cazinu, kao i Ministarstva obrazovanja Unsko-sanskog kantona. Osumnjičenom je zabranjeno sastajanje sa Admirom Hadžipašićem i drugim licima koja su svjedoci u predmetu Pero. Kako je saopćeno iz kantonalnog suda, na ovo rješenje branilac osumnjičenog ima pravo na žalbu. Inače, provođenje mjera povjereno je nadležnim policijskim organima. Sudski epilog dobit će i pitanje novoizgrađenog spomenika bihaćkim oslobodiocima. Naime, iako je gradska uprava Bihaća planirala da za dan branilaca upriliči njegovo svečano otvorenje, to se nije desilo. Razlog je sudski spor sa autorom idejnog projekta. Iako je izgrađen spomenik, još nije u potpunosti dovršen, niti zvanično stavljen u funkciju.
1201 dan grad Bihać je bio pod agresorskom opsadom. Bilo je to vrijeme kada se borilo za vlastiti život i kada su pored aktivnih branilaca u oslobođenju grada svoj doprinos dali svi Bišćani i oni koji su se tu zatekli. Kako bi im se zahvalili za žrtvu koju su podnijeli, u gradskom vijeću donesena je odluka o izgradnji spomenika svim braniocima, oslobodiocima grada Bihaća i ubrzo je zatim raspisan konkurs za idejni projekt u kojem je prvu nagradu osvojio Alem Korkut, bosansko-hercegovački umjetnik sa zagrebačkom adresom stanovanja. Ove godine spomenik je trebao biti svečano otkriven, ali do toga nije došlo. Nagrada je bila 7000 maraka, uzeli smo to rješenje. Nas nije obavezivalo ništa drugo sada spram autora, mi smo postali vlasnici toga rješenja, ali smo mi bez obzira na to, mi smo htjeli da angažujemo autora da bude autorski nadzor na izvođenju toga spomenika. Međutim, on je tražio cifru koja je znatno prevazilazila razumnu nekakvu cifru za to, koja je prevazilazila naše mogućnosti, koja je prevazilazila i zakonske mogućnosti koje mi možemo da damo. Korkut ne krije da je tražio takvu naknadu, ali isto tako dodaje da je ona ispod svih njegovih dosadašnjih angažmana, te da je gradska uprava očito nije bila svjesna u što se upušta, pošto je riječ o međunarodnom natjecanju koje podliježe i takvim pravilima, ali i renomiranom umjetniku. Ono što je grad Bihać mogao napraviti, mogao je jednostavno ne izvesti spomenik. Reći, ok, ovo nam je preskupo, idemo izvesti drugo nagrađeni ili idemo izvesti nešto peto. To da će dobiti nadzor i naknadu niko tada nije sporio, dodaje Korkut, pa je radio i na svim detaljima kako bi se riješila sva neophodna dokumentacija za izvođenje radova. Veći je problem što ga o tome niko nije obavijestio i što skulptura nije rađena po standardima po kojima su njegova djela poznata, tako da ovu smatra falsifikatom. Prva greška načinjena je, tvrdi, pri popločavanju, dok se na skulpturi vidi svaki var, a površina je izvitoperena, odnosno nepravilna. Dogodile se greške koji su ispod standarda. Kažem, samim time što se autorsko djelo izvodi bez znanja autora, krše se svi mogući zakoni o zaštiti autorskih prava. Rezultat ovakvih odnosa je nedovršen spomenik i sudska zabrana na daljnjim radovima. Meni više čak nije u interesu dobiti novac. Dakle, meni je u interesu da ta struktura bude izvedena kako treba. Da li će grad Bihać shvatiti svoju grešku, hoće li pristati na popravke na ovoj skulpturi i tako dalje, ja to zaista ne mogu pretpostaviti. Sam taj kompleks je urađen, mi sigurno sada će mi naći neko rješenje sa autorom djela, vidit ćemo sada u kojem će to roku biti. Uglavnom, mi smo to skoro pa završili. Nije riječ samo o nadzoru i autorstvu, već i o tome što izvođač nema iskustva sa materijalom i dimenzijama, te što se razlikuju njihovi estetski kriteriji, dodaje Korkut, te zaključuje da takva izrada nije na nivou kakav grad Bihać zaslužuje. Već je urađen veliki broj priča, sastanaka i ostalih aktivnosti na zaustavljanju izgradnje nuklearnog odlagališta na Trgovskoj gori, koje bi moglo dovesti u opasnost stanovnike 13 općina na području Unskog sliva. Tako je danas u Bosanskom Novom održan još jedan sastanak o ovoj problematici u organizaciji ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Staše Košarca. Tokom sastanka ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Staša Košarac je izjavio da u narednim danima očekuje formiranje ekspertnog i pravnog tima Bosne i Hercegovine, ističući da ohrabruje činjenica što je i predsjedništvo naše zemlje donijelo konkretne zaključke u vezi ovog problema. Na sve reakcije koje su do sada dolazile od nevladinih ekoloških organizacija iz naše zemlje i pojedinaca, poput federalnog parlamentarca Jasmina Emrića, iz Hrvatske nisu odgovarali jer su to, kako je istaknuto, bili nezvanični stavovi iz Bosne i Hercegovine. E sad ćemo imati zvaničan stav institucija Bosne i Hercegovine na način da ćemo, i to nam je obaveza proistekla iz odluke, da svako 3 mjeseca informišemo i savjet ministara i predsjedništvo aktivnostima koje se vode u vezi sa Trgovskom gorom i mi to toga nećemo odustati. Imamo potpuni kapacitet, imamo političko jedinstvo unutar Bosne i Hercegovine kada je u pitanju Trgovska gora.
Političko jedinstvo možda nije bilo ni upitno prethodnih godina, ali je neko trebao čuti glas naroda. Ministar Košarac je početkom godine na sastanku u Briselu upozoravao da Hrvatska nije obavila nikakve konsultacije sa Bosnom i Hercegovinom prilikom usvajanja strateških dokumenata o zbrinjavanju nuklearnog otpada na Trgovskoj gori, međutim bez konkretnih rezultata. Hrvatska je već krenula u izradu projektne dokumentacije, a gradnja bi trebala početi 2023. godine. Sve dosadašnje aktivnosti koje su se dešavale na nivou opštine Novi Grad, zatim Republike Srpske, na nivou Bosne i Hercegovine, sve su bile nekog deklarativnog, neka deklarativna priča. Uvijek smo govorili šta to nećemo, šta to ne želimo, a nikada nismo definisali pravi pravac kako ćemo se boriti protiv toga što ne želimo i nećemo. Načelnik Drljača kaže da Bosna i Hercegovina prvi put donosi neku vrstu plana u slučaju Trgovske gore i na koji način želi da riješi problem, a plan je upravo da se formira ekspertno-pravni tim koji će pokušati dobiti bitku u korist naroda Bosne i Hercegovine. Govoreći o resursima, Drljača je kazao da Hrvatska čak određeni dio novca troši na popularizaciju nuklearne energije i informisanje ljudi o toj temi. Najtragičnije je što oni tvrde da je to sigurna priča, što naravno nije. Jer ako Njemačka odustaje od svojih nuklearnih postrojenja i pravi plan njihovog gašenja, znači da ta tehnologija nije stabilna ni dobra za stanovnike i prirodu, zaključio je Drljača. Pratite dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona. U nastavku između ostalog izdvajamo. Izrada hodograma za ranu intervenciju kod neurorizične djece, novi projekt Centra za razvoj inkluzivnih praksi u Cazinu. Kao podrška poduzetnicima u Bihaću otvoren startup studio. U cilju ublažavanja negativnih posljedica izazvanih pandemijom, pokrenuta inicijativa Mi to možemo. Centar za razvoj inkluzivnih praksi u okviru osnovne škole Cazin 2 mjesto je na kojem djeca s poteškoćama u razvoju kroz 7 različitih kabineta radi sa stručnjacima koji im pomažu u svakodnevnoj resocijalizaciji. Izrada hodograma za ranu intervenciju kod neurorizične djece novi je projekt ovog centra koji je predstavljen Nermini Čemalović, ministru zdravstva Unsko-sanskog kantona. U Unsko-sanskom kantonu od 2016. godine postoje 2 centra za razvoj inkluzivnih praksi koji su otvoreni kao servisi za pomoć djeci s teškoćama u razvoju. Podršku njihovom pokretanju i radu dali su Save the Children te kantonalna ministarstva obrazovanja i zdravstva, o čemu se pored ostalog razgovaralo tokom posjete resorne ministrice. Mi imamo 2 centra na Unsko-sanskom kantonu, znači ovdje u Cazinu i u Bihaću. Trebalo bi bar još jedan da imamo jer nam nije pokriven Sanski most, Ključ i Petrovac. Dakle, šta je bitno za ovaj centar? Bitno je jedno da imamo stručnjake. Uvijek se gleda prostor, kadar i oprema. Ovaj centar doista sve ima. Kako bi se postigla što bolja resocijalizacija djece s poteškoćama, u ovom centru pokrenuli su projekt izrade hodograma za ranu intervenciju kod neurorizične djece. Cilj je umrežiti sve zdravstvene ustanove kako bi se što ranije otkrili zdravstveni problemi kod djece, ali i pomoglo roditeljima da se s tim na adekvatan način suoče. Naš cilj jeste da akcent stavimo na ranu intervenciju, da prepozna, da znači prvi susret sa djetetom, da li je to neonatolog, neuropedijatar ili pedijatar u domu zdravlja, da mi ponudimo u stvari kroz hodogram koju vrstu podrške roditelj može dobiti za svoje dijete. Jer smatramo da je roditelj, ono što se nama pokazalo na terenu, da trebamo akcent staviti na senzibilizaciju roditelja, a i roditelje kroz određene u stvari edukacije, kroz centar znanja, da lakše prevaziđu prepreke kojima se susreću. Naš je cilj što u ranijem dobu otkriti određeni, hajde da kažem, nedostatak poremećaj kod djeteta i uključiti se na vrijeme. Na vrijeme stručnjake uključiti što prije i u ranijem dobu ako pokrenemo neke, ja kažem, osjete, došli smo do boljih rezultata, a naš je rezultat da djecu tu ne izolujemo, nego da je resocijaliziramo. Porodica mora znati i prihvatiti ako dijete nešto u redu. Znači, osnovno je na porodici.
Cazinskom centru za razvoj gravitiraju djeca iz Velike Kladuše i Bužima, a terapija se provodi u 7 kabineta te na terenu gdje mobilni timovi obilaze odgojno-obrazovne ustanove. Stručni kadar ovog centra trenutno radi sa 99 korisnika. Nakon start-up studija u Banja Luci i Sarajevu, u partnerstvu sa gradskom upravom kao podrška poduzetnicima i u Bihaću je danas otvoren start-up studio. Osim prostora za rad, studio nudi mentore, pravni, računovodstveni i prodajni tim, ali i fondove za testiranje prototipa, kapital za određena ulaganja, kao i pristup velikom broju partnera iz javnog, privatnog i nevladinog sektora. Startup studio pokrenula je Fondacija Mozaik, a ovakav vid podrške poduzetnicima primjenjuje se u 65 država širom svijeta. Ovo je prostor za mlade ljude u kojem se od danas mogu sastajati, učiti, ali djelovati zajedno u procesu pokretanja vlastitog biznisa. Startup studio danas je stavljen na raspolaganje mladim ljudima koji žele razvijati svoje ideje udruženih snaga. Svjetska banka kaže da smo mi druga najkomplikovanija država u Europi za vođenje biznisa. E sad, kako sa te mlade ljude dati da se registruju pa ih onda prepustiti samim sebi? Startup studio zapravo brine o mladim ljudima i kada kreiraju poslovne ideje, i kada rade neke prototipe, daje podršku sa mentorima, daje računovodstvenu agenciju, daje pravnu službu koja je tu. Pa onda kad registruju svoju firmu, onda im pomognemo da nađu tržište, otvorimo neka vrata u banci za neko dodatno finansiranje, spojimo sa nekim kupcem ili dobavljačem izvana, preporučimo na neku konferenciju itd. Na ovaj način Fondacija Mozaik i Grad Bihać žele kreirati poticajno okruženje i pružanje podrške mladima za inovacije, razvoj i vođenje startup biznisa. I mislim da od ovoga treba praviti nekako kultno mjesto mladih poduzetnika koji će ovdje dolaziti, koji će ovdje razvijati svoje ideje, koji će raditi i kojima ćemo dati uslove da počnu. Opredjeljenje je gradskog vijeća i moje lično i mojih saradnika da mi dalje ulažemo ovo. Ovo je sad koncept startup studija da obogaćujemo, da dodajemo nove sadržaje i da ovo zaista postane mjesto od koji će mnogi mladi ljudi imati koristi. Silmija Ferzović, mlada inovatorica iz Bihaća koja čeka odgovor Svjetske organizacije za intelektualno vlasništvo da će njena inovacija vertikalna vjetroturbina sa samopodešavajućim stacionarnim lopaticama biti dvostruko patentirana te tako otvoriti svoj put ka svjetskom tržištu. Dobila je novčanu podršku od 7.500 konvertibilnih maraka. Dakle, mi smo posmatrali postojeće i uočili smo neke stvari koje mi možemo poboljšati, što smo i uradili sa svojom inovacijom. Napravili smo male prototipe koje smo i testirali na uređajima koji tačno pokazuju poboljšanje do oko 70%. Krupljanin Almir Čehić u partnerstvu sa Fondacijom Mozaik pokrenuo je 2016. godine društveni biznis Sigurna ruka, koja se bavi uslugama čišćenja poslovnih i stambenih prostorija i uslugama pomoći osobama treće životne dobi. Kao i kod svakog biznisa bilo je poteškoća, uspona i padova, ali zahvaljujući mentorima iz Fondacije Mozaik mi smo to uspjeli sve prevazići. Evo, danas smo stabilan i uspješan biznis koji zapošljava 10 ljudi. Grad Bihać i Fondacija Mozaik podržali su i Aladina Ćemalovića grantom od 2000 konvertibilnih maraka kako bi pokrenuo obrt koji će se baviti izradom 3D printanih dijelova za različite namjene. Samim tim 3D printanjem ja bih mogao da dijelove napravim po narudžbi ili čak ne moraju to biti neki dijelovi za mašine, nego mogu biti neki modeli, privjesci i tako te stvari koje bi mladi htjeli da kupe. Fondacija Mozaik do sada je podržala 82 društvena biznisa, od kojih 88% uspješno posluje i nakon prve godine rada. Inicijativa Mi to možemo osmišljena je kao projekt kojim se želi ojačati samoodrživost domaće proizvodnje i ukupne ekonomije Bosne i Hercegovine. Ovaj dokument sa ključnim smjernicama izradila je na volonterskoj osnovi grupa domaćih stručnjaka iz različitih oblasti okupljenih oko inicijative na platformi Sarajevo Biznis Foruma. Cilj je ublažavanje negativnih posljedica izazvanih pandemijom i prevazilaženja ekonomske krize u našoj zemlji. Pandemija koronavirusa pokazala je da je nužno stvoriti vlastite ekonomske resurse kada se ekonomije zatvaraju zbog vanrednih okolnosti. Upravo iz tog razloga inicijativa Mi to možemo okupila je 22 stručnjaka iz privrednog i ekonomskog sektora koji su predložili set od preko 100 konkretnih mjera za jačanje BH ekonomije.
Ključ je podizanje svijesti domaćih potrošača o benefitima konzumiranja domaćih proizvoda, kada se zna koliko se samo na godišnjem nivou uveze različitih roba. Kod nas je uvoz veći od izvoza u prehrambenoj industriji na godišnjem nivou oko 2 milijarde maraka. Znači, te 2 milijarde maraka, ako možemo smanjiti, pravimo jako veliki efekat na ekonomiju. U farmaceutskoj industriji govorimo o 700 miliona maraka. Upravo je farmaceutski sektor dobar primjer jer 80% domaćeg tržišta snabdijevaju strani proizvođači lijekova, te je u posljednjih 5 godina preko 2,5 milijarde maraka otišlo za kompanije van Bosne i Hercegovine. S druge strane, prema aktualnim zakonima trebaju se preferirati domaći lijekovi, što u praksi nije slučaj. U godinama iza nas mi smo svoj fokus stavljali na izvoz i razvoj na međunarodnim tržištima jer nažalost u Bosni i Hercegovini nije bilo sluha. Bilo je mnogo opstrukcija, vjerovatno od raznih uvoznih lobija, ali naravno i od naših, da kažem, državnika koji su morali stati više iza svojih domaćih proizvođača, pogotovo u farmaceutskoj industriji koja je visoko sofisticirana industrija. Prema autorima inicijative, prebroditi krizu izazvanu pandemijom koronavirusa i postići viši nivo samoodrživosti bosansko-hercegovačke ekonomije moguće je postići samo djelovanjem javno-privatnog partnerstva u ključnim industrijskim granama. Posebnu ulogu u tome imaju i mediji. Tvrdim da samo sinergija proizvođača i medija može promijeniti svijest potrošača, a to i jeste cilj ove velikog akcijskog plana. Nadam se i očekujem da će domaći mediji biti znatno tretirani u samim konceptima ovih projekata, jer tek svi mi zajedno činimo jednu cjelokupnu sliku. Neke od predloženih mjera inicijative Mi to možemo je razvoj inovacija i digitalne ekonomije, provođenje kampanja javnog obrazovanja o kupovini domaćih proizvoda kroz medije, te da javna poduzeća koja čine 40% ekonomije trebaju ukrupnjavati svoj menadžment. U protekla 24 sata u federaciji testiran je 471 uzorak, od kojih su 24 pozitivne na COVID-19. Kako ističu iz Zavoda za javno zdravstvo federacije, novi slučajevi registrirani su u Tuzlanskom, Zeničko-Dobojskom, Hercegovačko-Neretvanskom i kantonu Sarajevo. U federaciji do sada je testirano 45.457 uzoraka, a koronavirus je potvrđen kod 1.397 osoba. U Unsko-Sanskom kantonu fokus je trenutno na Sanskom mostu i Cazinu, gdje je evidentirano povećanje broja oboljelih. Zahvaljujući poštivanju mjera izdatih od strane kriznih štabova, Sanski most je dugo odolijevao koronavirusu. Međutim, popuštanjem mjera i otvaranjem granica, ova lokalna zajednica suočila se s naglim porastom broja zaraženih. Trenutno ih je 6, kazala nam je epidemiolog Nada Elijaš. U posljednje vrijeme imali smo 6 pozitivnih slučajeva, od kojih smo jednu retestirali i taj slučaj je bio negativan. Svi ostali slučajevi, 4 slučaja pozitivna, smo slali u Gatu, zatim 2 slučaja smo poslali na zarazni infektivni odjel kantonalne bolnice. Tek što je počeo sa radom, Sanski vrtić Krajiška Radost u ponedjeljak je morao zatvoriti svoje vrata. Svi zaposleni su testirani na koronavirus jer je medicinska sestra u jaslicama bila u kontaktu sa korona pozitivnom osobom. Jučer u popodnevnim satima smo dobili rezultate tih testova. Hvala Bogu, svi su uredni i nakon toga smo odlučili da dječji vrtić od danas može opet da otpočne sa svojim radom. Djeca su se vratila u svoje odgojne grupe, tako da je sve uredno. Mi se i dalje pridržavamo svih smjernica koje imamo od ministarstva i od Zavoda za javno zdravstvo Unsko-Sanskog kantona. Doktorica Elijaš potvrdila je da su u ovoj lokalnoj zajednici novi slučajevi povezani sa takozvanim uvezenim virusom iz drugih evropskih zemalja, u prvom redu iz Švedske. Do sada je u Sanskom mostu testirano 626 uzoraka. Od 29. aprila, kada su zabilježeni prvi slučajevi, ukupno je 12 pozitivnih. Jedan smrtni slučaj zabilježen je prije 2 dana. Toliko u večerašnjem dnevniku. Hvala vam za pažnju i povjerenje.